Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za 16. januar. Moje ime je Marija Nikolić. Uvođenjem unutrašnje gasne instalacije, postavljanjem novih plafona i rasvete sa opremom, kao i zamenom stolarije u prizemlju, nakon dva meseca završena adaptacija zgrade Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci. Kroz projekat Gradovi u fokusu Ministarstva kulture i informisanja izdvojeno su sredstva u ukupnom iznosu od 3,7 miliona dinara, pa će najstarija zgrada i palanački spomenik kulture u novom ruhu dočekati svoje posetioce. Juče Narodni muzej u Smederevskoj Palanci posetio predsjednik opštine Nikola Vučan, koji je prvi imao priliku da pogleda adaptirani enterijer ove ustanove. I u 2019. godini nastavljena je tradicija održavanja sajma poljoprivrednih mašina i alata u Palanci. Ova manifestacija je ušla u 16. godinu i jedna je od najznačajnijih te vrste u Srbiji. Svakog 15. dana u mesecu na prostoru sajmišta, odnosno popularnog uvljaka, okupljaju se poljoprivrednici, kupci, izlagači i zainteresovani posetioci iz mnogih delova naše zemlje. Mogu se kupiti i pronaći poljoprivredne mašine, delovi, alat, proizvodi, roba, pa i artikli koji nisu u direktnoj vezi sa poljoprivredom. Veoma je bitno istaći da su cene izuzetno povoljne i znatno pristupačne za kupce nego u prodajnim objektima. Mladi aktivisti Kancelarije za mlade održali su prezentaciju na temu zdravih stilova života u osnovnoj školi Olga Milošević. Ovaj vid prezentacije deo je projekta Mladi su zakon, koji je ujedno nacionalni program Ministarstva omladine i sporta. Cilj je posticanje aktivizma, volontiranja kao i podrške mladima. Projekcija najnovijih filmskih ostvarenja u našem gradu zakazana je za danas u sali gradskog pozorišta. U pitanju su dva dečije i jedan akcionovan turistički film. Od 16 časova gledalci će moći da pogledaju sinhronizovani crtani film Razbijač Ralf 2, od 18 časova sinhronizovani animirani film Snežna kraljica svetog ledala i od 20 časova film Aquaman. Centar za kulturu Masuka iz Velike Plane proslavlja veliki jubilej 90 godina postojanja i rada. Sve tri glumačke selekcije predstavit će se svojim repertoarom. Najpre danas dečji ansambl igra magiju pozorišta u režiji Stevana Jovanovića. Dan kasnije, sa početkom u 20 časova, omladinska selekcija reprizira antičku tragediju Antigona, takođe u režiji mladog Jovanovića. Što se vremena tiče, danas malo toplije, maksimalna temperatura do 8 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ove vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji.